Njegov dolazak na imanje poremetio je sve tokove rijalitija. Tenzija koju je uneo potpuno je devastirao Nenad Aleksića Ša i Mionu Jovanović, ali istina koja se krije iza njegovog angažmana je potpuno drugačija. Stanislav Krofak, Pantera, bivši dečko Mione Jovanović, ušao je u elitu navodno i napravio pravi haos među učesnicima. Stanislav se između ostalog predstavio kao uspešni biznismen koji ima firmu koja se bavi građevinskim poslovima. Međutim, sada su se na društvenoj mreži Instagram pojavile informacije da njegova firma ne posluje baš sjajno. Naime, jedna stranica koja se bavi aktuelnostima iz elite, kao i njenim učesnicima, objavila je spisak sa sajta dužnika Poreske uprave u Hrvatskoj. Na spisku se nalazi i Krofakova firma. Kako stoji u objavi, račun njegove firme bio je blokiran 2020. i 2023. godine, ali i 2024. Stanislava bi spasla pobeda u eliti gdje je glavna nagrada 100.000 evra. Fanovi popularnog realitija su zaključili da je Stanislav ušao u elitu kako bi iskoristio popularnost i zaradio radi vraćanja dugova državi Hrvatskoj, a ne pokušao da spase ljubav sa Mionom. Da li će ova krucijalna informacija doći do takmičara, preostaje nam da ispratimo u narednom periodu.